Uzavrili grad. Uzavrili grad. Evo, nalazimo se u stadionu. Nemoj šuplje priče, ti ništa. Ništa ti šuplje priče. Bjež, bo. Okay, the same colors, Brazil and Bosnia. Thank you very much. Eto, evo vidiš. A gdje se isključio, volam drbra, na malo za ozbiljno. Znaš ti majka što je? Hoće, čuje, Jaško bježi desno. Kaj je adiantando agora? Preferiu? Não, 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 não falou pra gente ouvir por causa. Não, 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 ele passou agora na escola. Escreveu alguma merda. Só vocês aqui. Meus amigos querem entrar na escola. Fantástico. Deixa slikar, mano. Slikar, mano. Você checa. Demora aí. Slikar, mano. Você checa. Foi história. Vamos ver história. Slikar, mano. Pravi slikar. Pa ja nemoj čekati. Vidi, badi, hoće. Bješ. Bješ odatle, bolje. Evo nas, poštovani prijatelji, u St. Galenu na dan prije utakmice Bosne i Hercegovine i Brazil, prijateljska nogometna utakmica. Pozdrav za agenciju Zeda. Jasmin Duvnjak, Zeda News Agency. Svjetski prvaci, najbolja ekipa svih vremena na svijetu. Uzavrili grad.